Evroregion Niševa osnovalo je Udruženje građana Ponišavlje iz Pirota i Udruženje građana Niševa iz Sofije uz podršku partnerskih organizacija Nemačke fondacije i građanske čitonice Pirgos Pirot. Okvirni sporazum o formiranju Evroregiona Niševa potpisan je juna 2005. godine. Opštine članice Evroregiona Niševa su Pirot, Dimitrovgrad, Babušnica i Bela Palanka iz Srbije, a iz Bugarske Svođe, Kostinbrod, Božurište, Slivnica, Dragoman i Godeć. Osnovna misija i ciljevi Evroregiona Niševa su podrška i koordinacija programa regionalnog razvoja i institucionalne prekogranične saradnje u duhu tolerantnosti, dobrosusedskih odnosa i prijateljstva između dva naroda. Najznačajnije oblasti delovanja i interesovanja Evroregiona Niševa su razvoj i promocija institucionalne, regionalne, prekogranične i transnacionalne saradnje i saradnje sa institucijama i organizacijama na nacionalnom, regionalnom i lokalnom nivou radi efikasnijeg korišćenja evropskih fondova. Prekogranična saradnja predstavlja okvir za ubrzane ekonomske integracije koje imaju za cilj smanjivanje postojećih razlika, povećanje nivoa razvijenosti prekograničnih regiona, kao i unapređenje sveobuhvatne kulturne, socijalne i naučne saradnje između lokalnih i regionalnih zajednica. Evroregion Niševa, koji povezuje opštine Sofijske oblasti i Pirotskog okruga, u godini jubileja realizuje projekat jačanja turističkog preduzetništva i promocija usluga STEPS u prekograničnim regionima Srbije i Bugarske. Partneri na projektu opštinama Pirotskog okruga su opština Ćustendil i grad Vidin. Projekat jačanje turističkog preduzetništva i promocije usluga STEPS su finansiranje od strane Evropske unije i realizuje se u okviru drugog poziva Interregipa programa za prekograničnu saradnju Srbija-Bugarska od 2014. do 2020. godine. Tokom proteklih 9 meseci realizacije projekta u uslovima pandemije COVID-19 održani su okrugli sto u Ćustendilu i fokus grupu u Pirotu, Ćustendilu i Vidinu. U okviru projekta urađena je istraživačka studija koja analizira i identifikuje turističke usluge i proizvode koji se nude kao i potrebu za poboljšanjima u oblastima ljudskih resursi, marketinga, reklamne i preduzetničke inicijative prekograničnog područja. Posebno je važna specijalizovana obuka koja se po prvi put organizuje za 135 mladih preduzetnika u turizmu iz Srbije i Bugarske.